Niški štab za vanredne situacije naložio je zatvaranje tržnih centara. Kako kaže Bulatović, bit će dozvoljen rad samo određenim prodavnicama. A dozvoljen je rad samo prodavnicama hrane, prodavnicima sa sredstvima za ličnu higijenu, apotekama, stomatološkim i lekarskim ordinacijama, u okviru tržnih centara u kojima se ovi objekti nalaze. Pod tri, nalaže se svim proizvođačima i prodavcima hleba da u prodajnim objektima u kojima se vrši šalterska prodaja, zaposleni moraju imati zaštitne rukavice i zaštitne maske, a u objektima gde kupac uzima hleb sa police, isti moraju biti upakovani. Svi marketi i maloprodajne radnje koje će raditi u nedelju od 4 do 7 sati za penzionere moraju ispoštovati propisane mere. I svi maloprodajni objekti koji žele da rade u periodu od 04 do 07 sati moraju poslati obaveštenje da će raditi u gore navedenim terminima, kao i spisak zaposlenih koji će raditi u tim objektima. Saglasnost i spiskove moraju poslati Ministarstvu privrede i Ministarstvu unutrašnjih poslova. Takođe se nalaže da svi zaposleni u maloprodajnim objektima u naznačenom vremenskom periodu moraju koristiti zaštitne maske i rukavice uz poštovanje svih higijenskih i drugih mera, kao i poštovanje propisane udaljenosti između lica. Bulatović je još jednom apelovao na građane da poštuju propisane mere i preporuke stručnjaka kako bi se sprečilo širenje koronavirusa.